Berba kukuruza je u toku. Poljoprivredni proizvođači kombajniraju kukuruz u zrnu i beru ga u klipu, u zavisnosti od toga da li će ga odmah predati na silos ili ga čuvati u čardaku. Tu treba da obrate pažnju, skrenuo bih im pažnju da iskontrolišu vlagu zrna. Ukoliko ga skladište u zrnu, onda bi trebalo da vlaga bude ispod 14%. Ako se kukuruz skladišti u čardacima, onda može i 25%. Od ukupno posejanih površina, trenutno u Sremu je oko nekih 70% obrane. Koji sve načini berbe kukuruza postoje? Svake godine proizvođači se sve više odlučuju na kombajniranje u zrnu, tako im je najjednostavnije, znači da ga iskombajniraju, međutim tu moraju da obrate pažnju na vlagu zrna, a neki proizvođači se odlučuju i na berbu u klipu i skladištenje u čardacima. Tako da to su dva najčešće zastupljena načina berbe kukuruza u Sremu. Da li kiša utiče na zemljište na kojem je ova kultura i šta slijedi posle berbe? Što se tiče ovih padavina, one ne utiču toliko na berbu kukuruza, dovoljno je da se zemljište prosuši, da mehanizacija može nesmetano da uđe u njive i da se berba nastavi. Ove padavine su više su problem, napravili setva pšenice će morati malo da se odloži, ali s obzirom na to da je tokom septembra bilo manjak padavina i da je sadržaj vlage u zemljištu mali, ove padavine su svakako dobro došle.